Mjesec oktobar je već tradicionalno rezervisan za promociju dječjih prava, prava na život, igru, ljubav, slobodu, prijatelje, obrazovanje. Još kao mali, djeca se uče svojim pravima. Da sam ja roditelj, moja djeca ne bi mogla da stalno budu na polju i da se prhaču, već bi morala pomalo i da uče. Dijete treba da posmatraš, a mu nemoj na put stati. Što ga prije čovjeku smatraš, prije će čovjek i postat. Nedjelja djeteta nas ne treba podsjećati da svojoj djeci omogućimo sve to, neko manje, neko više, koliko je ko u mogućnosti, ali za brigu o njima i ljubav na koju svakodnevno trebamo podsjećati nije potrebno mnogo ni vremena ni novca. Crveni krst opštine Prnjavor pronađe i vremena i novca da svake godine posjeti i stare i mlade stanovnike naše opštine. Kao i svake godine i sad obilježava se tradicionalno nedelja djeteta, to je prva sedmica oktobra, od 2. do 8. je ovaj put. Znači, djeci smo podijelili slatkiše, sokove, letke, upoznali ih sa pravima djeteta. Obićemo i udruženje Neven i vrtić u Ilovi. U okviru jesenjih aktivnosti djeca su napisali smo prava na jesenjim listovima kako bi djeca skrenula pažnju na sebe i na svoje potrebe. Svakodnevno u vrtiću težimo da stvorimo sigurnu i ravnopravnu sredinu za svako dijete. Obilježavanje dječje nedjelje nastavljeno je u dnevnom centru Neven. Ovo je četvrta po redu aktivnost koja se obilježava u dnevnom centru Neven. Dakle, mi imamo već dugogodišnju saradnju sa opštinskim odborom Crvenog krsta u Prnjavoru i ovom prilikom zahvalio bih se Crvenom krstu Prnjavor na donaciji, kako na donaciji, tako i na pruženoj podršci u našem radu. Udruženje roditelja djece sa smetnjama u fizičkom i psihičkom razvoju Neven broji 65 članova, od kojih njih 25 redovno boravi u istoimenom dnevnom centru. Neven od skora preko Finske dobrotvorne fondacije koristi usluge fizioterapeuta i fizioterapeutske opreme, a u planu je uvođenje i sportskih i dramskih aktivnosti. Za kraj dječje nedjelje 8. oktobra od 13 časova najavljen je jesenji humanitarni kros kojeg Neven organizuje zajedno sa atletskim klubom San.